Pa znate šta, čovjek ne može da ne posumnja u to, imajući u vidu činjenicu da je evo između 25. januara 2008. godine proteklo skoro godinu dana i da se prižimo godišnjici potpisivanja jednog sporazuma koji još uvijek nije realizovan. Podsjećam vas na to da u trenutku kad je grčki parlament ratifikovao sporazum također sa Gazpromom o izgradnji gasovoda koji ide tim putem, da je grčki premijer Karamanlis to ocenio kao istorijski događaj za Grčku. Dakle, umjesto da bude istorijski događaj za Srbiju, potpisivanje ovog sporazuma koji obuhvata izgradnju i magistralnog gasovoda koji omogućava nove investicije u Srbiji, nova radna mesta, pokretanje privrede i tako dalje, mi se još uvijek natežemo oko tumačenja nečega što je tada potpisano i zatim ratifikovano u Skupštini. Sad, veoma je važna sljedeća stvar, znate, da imamo na umu da je naravno predsjednik G17 plus i ministar tada u vladi Mlađan Dinkić od početka imao rezerve prema tom sporazumu. Ali sporazum je potpisan uprkos njegovim rezervama, zato što je Dinkić, odnosno njegova stranka, su predstavljeni manjinu u vladi Srbije, prethodnoj vladi Srbije. Sada predsjednik G17 plus, odnosno ministar Dinkić, također nastavlja da osporava ovaj sporazum. On i dalje predstavlja manjinu u vladi Srbije, na onaj isti način na koji je predstavljao pre. I pravo pitanje dobro, odgovornosti... Dobro, ali njegova snaga sa 23 mandata, složit ćete se, ipak je velika. Jeste, ali ne tolika da dovede u pitanje ovaj sporazum. I ne da se tolika da bi se beskonačno vodile rasprave oko toga da li je prava cena NIS-a, da li imamo dovoljne garancije da će biti izgrađen gasovod. Kritičari tog sporazuma, gospodin Koštunica, kažu da Grčka, recimo, nije pristala da proda svoja nacionalna prostojenja. Imali smo primjer Bugarske koja je u aranžman sa Gazpromom ušla 50-50. Da li je Srbija možda u prvobitnim pregovorima dok ste vi bili mandatar mogla da se potrudi i da izdestuje neke bolje i povoljnije uslove za njene građane? U datim okolnostima to je najpovoljnije što je Srbija mogla da dobije. Mislim, za nekoga može biti povoljnije da te gasovodne prolaze kroz Srbiju. Ja se bojim da je u tome problem. Da je politički interes, strateški interes određenih zemalja, čije interese pojedinci u javnom životu i u vladi Srbije zastupaju, da te gasovodne prolaze kroz Srbiju, da Srbija bude potpuno zavisna od jedne strane sveta, ove zapadne, a da nema zapravo nikakvog uticaja ili upliva Ruske federacije. Kao što možda nečiji interes u Srbiji jeste da to ne bude Gazprom, nego da bude neka zapadna kompanija. Ali naš interes je apsolutno bio u tom trenutku da prihvatimo ovu ponudu Gazproma, da gasovod prođe kroz Srbiju, da se na taj način ostvari jedna ravnoteža u privrednom prisustvu pored nekih zapadnih zemalja koje je dobro došlo od Vašingtona do cele Evrope i određeno privredno prisustvo Ruske federacije u Srbiji. Ali očigledno da nekome u vladi Srbije, nekome u politici to nije interes. I otud su nastale sve te smetnje i sva ta osporavanja sporazuma, ta cepidlačenja, u jednom trenutku potpisan. Kažem, status Dinkića i njegove stranke je isti u prethodnoj vladi kao ovo je sad. On predstavlja manjinu. Prema tome, odgovornost je na većini da li će ovaj sporazum biti realizovan. Ja hoću da verujem da će to biti. Nedavno ste formirali politički savez sa Majom Gojković. Šta je koncept ove nove buduće koalicije? Koncept je jednostavno da se okupe stranke koje ipak prvo vode računa o ovoj teškoj situaciji kroz koju Srbija prolazi godinama. Od demokratskih promjena 2000. do dana današnjeg, setimo se šta je sve bilo. Počelo se sa, zahvaljujući vladi čiji sam bio predsjednik, počelo se sa pregovorima sa Evropskom unijom oko sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Ti pregovori su počeli. Zatim, veliki posao smo imali oko nečega što je stalno bio jednostavno bala Srbije, to je saradnja sa Haškim tribunalom koje je bilo sredstvo stalnih pritisaka i ucene na Srbiju. Prošli smo kroz situaciju da je integritet države u kojoj smo živjeli, ta država se zvala Jugoslavija ili Srbije, Crnogore, Srbije, državna zajednica Srbije i Crnogore, jednom trenutku doveden u pitanje izlaskom posle referendumu u Crnoj Gori i odvajanjem Crne Gore. Suočili smo se sa nezavisnošću Kosova i tako dalje i tako dalje. Jednostavno, to su sva ta pitanja s kojima smo bili posljednjih godina suočeni. To je dovelo do toga da se na neki način istakne potreba da se okupe stranke koje pre svega misle o državnoj celini,
koje su državotvorne, koje su nacionalno odgovorne. Na taj način se u tom savezu sa Demokratskom strankom Srbije prvo našla Nova Srbija, a zatim i Narodna partija Maje Gojković. Ovdje bih rekao još nešto. U posljednje vrijeme su u našoj javnosti jako mnogo priča o tome da je Srbiji potrebna levica i desnica, da je potrebna jedna vrsta dvopartijskog sistema, da je potrebna polarizacija Srbije. Polarizacija Srbije i tako dalje. Radi se jednostavno o potpuno izmišljenoj i veštačkoj dilemi i podeli Srbije. Te mislim, u nekim normalnim prilikama, u zemljama koje imaju stabilan razvoj, ne decenijama, već vekovima unazad, ta podela ima nekakvog smisla, ona se tiče nekih različitih pogleda, recimo na poreski sistem, na niz nekih drugih pitanja po kojima se levica i desnica u tim zemljama na zapadu razlikuju. Ali onoj zemlji u kojoj je, čija je državna celina dovedena u pitanje, a te stranke se dele prema tome koliko imaju ozbiljan i odgovoran odnos prema državi ili taj odnos nemaju. I to je razlog zašto se, uprkos ovoj veštačkoj nametnutoj podeli na levicu i desnicu, smo smatrali da treba polako da se okupljaju stranke, pojedinci, nevladine organizacije koje slično gledaju, dakle imaju, koji imaju taj stepen elementarne odgovornosti kad je reč o državi i njenoj sudbini, tako se u ovom savezu... Da li to da znači da nova stranka koja je nastala, Srpska napredna stranka, nema te prinose? Sam rekao, stvari su potpuno jasne. U slučaju ovih nekoliko stranaka to je više nego jasno. Sa Novom Srbijom se sarađuje godinama. Ono što je valjano u slučaju Narodne partije Maje Gojković jeste da je to jedna stranka koja je pokazala ozbiljnost i odgovornost na kraju krajeva i praktičnu i konkretnu kroz delovanje Maje Gojković kao gradonačelnika Novog Sada. S druge strane je veoma važno zbog toga što je to stranka koja ipak izvorno nastala ili bila vezana za Vojvodinu. Vojvodina se također nalazi pred velikim iskušenjima s ovim statutom. Doći ćemo do toga. Do koga ćemo doći i bilo je prirodno okupljati se na taj način. Naravno da saradnja sa drugim opozicionim strankama, prostor za tu saradnju postoji u samom parlamentu. Gospodin Vučić i gospodin Nikolić, stiče se utisak u javnosti, samo što ne zaplaču, zato što s vaše strane ne stiže nikakav konkretan odgovor vezano oko njihove ponude za neku buduću saradnju. Vi ste tu vrlo rezervisani. Pa reći vam odmah nešto. Kao što znate, postojala je prvo jedna velika stranka, Srpska radikalna stranka, došlo je do podele u njoj. Nije zahvalno u takvim trenucima mešati se unutrašnje stvari u jednoj stranci. S druge strane, veliki prostor za saradnju postoji u parlamentu. Idealna prilika vam je budžet, idealna prilika vam je rasprava o nepoverenju vladi. To je prilika zapravo... Znači, vi ne isključujete mogućnost saradnje sa naprednjacima. U parlamentu i tako dalje, ali ovdje kada se radi o ovim strankama, prosto te programske sličnosti, podudarnosti su takve da smo smatrali da treba napraviti i ovu vrstu saveza kakav je uspostavljen između DSS-a, Nove Srbije i Narodne partije. Želim da se još malo vratimo na stranku G17+, iz jednog prostog razloga što se često mogu čuti mišljenja da ste zapravo vi najodgovorniji za moć i uticaj koju ta stranka ima od 2000. godine. 2004. godine, kada ste postali mandatar, napravili ste, za gledalce, da podsjetimo vladu sa G17+, Srpskim pokretom obnove, Novom Srbijom, uz tada manjinsku podršku Socijalističke partije Srbije. Demokratska stranka koja je trebala da bude u tom momentu da participira u toj vladi, vi niste želeli demokrate, govorili ste tada da moraju da se pročiste i tako dalje i tako dalje, i umjesto njih uveli ste stranku G17+. Tada su nastala ona čuvena ministarstva, vertikalno formirana, jedan ministar, odnosno svakoj stranci pripada po jedno ministarstvo, usaglašenje ekspoze. Tačka prva ekspozea bila je borba za očuvanje državne zajednice Srbije i Crne Gore, tačka dva borba za očuvanje Kosova, tri evrointegracije, borba protiv organizovanog kriminala i korupcije i saradnja sa Haškim tribunalom.